Subdivision površine su hibridi koji posjeduju karakteristike i NURBS-a i poligonalnih površina, ali također ima i svoje osobine koje ne posjeduju ova dva. Kao i NURBS, subdiv površine mogu da proizvode neke organske forme i mogu da se oblikuju korištenjem relativno malog broja CV-eva. Kao i poligonalne površine, subdivision površine omogućavaju da se određeni delovi ekstruduju i da se kreiraju dodatni detalji na površinu. Ovo se sve postiže radom na različitim nivoima subdivision površina i prebacivanje među njima ako je neophodno.